Skupština grada Prijedora nije prihvatila ostavku vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja Slobodana Javora ponuđenu zbog propadanja 1300 vakcina Sputnik V nakon prekida takozvanog hladnog lanca. Na sjednici je najavljena nabavka agregata koji se automatski pali po nestanku električne energije da bi bili spriječeni slični incidenti. A povelju počasnog građanina Prijedora Skupština je dodijelila predsjednici Republike Srpske Željki Cvijanović. I u vlasti i u opoziciji saglasni. Slobodan Javor nije odgovoran za propadanje vakcina, osim ako tako ne utvrdi istraga okružnog javnog tužilaštva. Odbornici stranaka u vlasti glasali su protiv prihvatanja Javorove ostavke. Sačekat ćemo istragu, vidjeti šta će istražni organi reći. Iako smo mi uvjeđeni da direktor Slobodan Javor nije kriv, znači ne bi ništa da prejudiciramo. Opozicioni odbornici bili su suzdržani na glasanju. U DNS-u, čiji kadar je bio na čelu Doma zdravlja prethodnih godina, ističu da u toj ustanovi postoje svi uslovi za održavanje hladnog lanca za čuvanje vakcina i jasne procedure prilikom nestanka struje. Očigledno je da u tom sistemu čuvanja vakcina došlo do zakazivanja sistema, da tu postoji određena odgovornost nekih osoba, ali mi nismo dobili odgovore u smislu koje su to osobe ili se vodi istraga. Mi čekamo izvještaj istrage. Slobodan Javor, koji je i odbornik, nije želio da govori za medije, jer kako ističe, ne može da iznosi informacije dok je istraga u toku. Na sjednici je najavljeno da će Dom zdravlja i bolnica dr. Mladen Stojanović dobiti automatske agregate koji će obezbijediti alternativni izvor napajanja strujom. Svi znamo koliko je neophodan taj agregat jer će on u slučaju neželjenog nestanka električne energije automatski da se pali i čitav Dom zdravlja će u tom trenutku odmah biti prebačen na rad agregata i neće biti mogućnosti za teške nestanke električne energije. Skupština grada Prijedora dodijelila je povelju počasnog građanina predsjednici Cvijanović zbog značajnog doprinosa i podrške gradskom rukovodstvu i značajnim projektima koji su realizovani u ovom gradu. Nagrada grada biće dodijeljena infektologu Prijedorske bolnice Borisu Čurguzu jer se više od godinu dana nalazi na prvoj liniji odbrane od virusa korona.